I ovo sredstvo je veoma aktuelno u sada ovome našem vremenu, gdje savremena sredstva komunikacije su na neki način udaljili ljude jedne od drugih. Ili možda insan nekada osjeti da nema potrebe za zajednicom, da nema potrebe za džematom, da je sve sada na dohvat jednog pritiska prstom. Međutim, to nije tako. Vi dobro znate da je čovjek po prirodi društveno biće. Voli da se druži sa drugim ljudima, da sa njima komunicira, da dijeli sa njima svoju radost i svoju žalost. Evo sada u ovo vrijeme, znači kada smo eto iskušani sa koronom i određenim mjerama, koje umanjuju slobodu kretanja čovjeka. Svi vi to osjetite na sebi. Ili čak više, ne do Allah da je neko u kućnom pritvoru ili ne do Allah još više ili gore u zatvoru, iako on ima sve ono što mu je potrebno od hrane, pića, stana, spavanja, odmora, međutim, uskraćeno mu je blagodat druženja sa drugim ljudima i to mu teško pada. I nema sumnje da društvo utječe na čovjeka pozitivno ili negativno. Zavisi sve kako je to društvo, džemat ili zajednica. Pa tako imam muslim bilježi hadis od plemenitog ashaba Hanzale koji ukazuje na koji način zajednica, društvo, govor u toj zajednici ili sjelu, kako utječe na samoga čovjeka. Pa jednoga dana sreo Ebu Bekra Sidika u Medini, u jednom od medinskih puteva, pa se ispital, kaže Ebu Bekr, kako si Hanzala? Kaže mu on, Hanzala je dvoličnjak ili munafik. Kaže Ebu Bekr Sidik, subhanala, čudi se, kako to? Pa mu Hanzala pojašnjava to dvoličnjašno ko sebe. Odnosno, želimo da mu kaže, ja bivam u jednom stanju, pa bivam u drugom stanju, koja nisu ista. Znači, ne govori se ovdje o nifatu, koju u stvari nevjerovanje, ne, nego se govori o tom dvoličnjaštu ili duplom stanju. Pa kaže, kada budemo kod Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, on nam govori o džehennemskoj vatri, govorimo o džennetu, pa mi budemo u jednom imanskom stanju kao da vidimo to što Resul sallallahu alejhi ve selleme priča. Znači, od jačine imana, od prisutnosti srca, od djelovanja govora Resula sallallahu alejhi ve selleme na njih, odnosno od čitave te atmosfere, oni budu u stanju osobe koja svojim okom nešto vidi. A kaže, međutim, kad otidemo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, mi se zabavimo sa našim suprugama, sa našim djecima i sa stjecanjem na fakije, odnosno našim zanimanjem. I kad zaboravimo mnogo toga što je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme spominjao. I svi smo mi taj čovjek, odnosno svi smo mi Hanzala. Pa mu kaže Ubekr Sidik, pa to se isto dešava i kod mene. Hajmo kod Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da mu to spomenemo. Pa kada su došli kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, oni pita, kako ste, kaže Hanzala, isto ono što je rekao Ubekr Sidiku, kad je Hanzala je munafik, dvoličnjak. Znači jedno stanje kada je kod poslanika, a drugo stanje, kada otiđu od njega, kada je sa svojom porodicom, odnosno sa svojim suprugom. Pa mu iste te riječi govori koje govori u Beku Sidiku, kao Božji poslanik sa tobom, ti nam govoriš o džennetu, o džehennemu, i mi smo u takvom stanju kod da vidimo to, mi će tim kasnije, kada otiđemo od tebe, i zabavimo se sa našim suprugama, sa našom djecom, i sa zanimanjem, i stjecanjem, na fakir, odnosno dunjalkom, zaboravimo mnogo toga. Da bi mu potvrdio
da ne može takva ljudska duša, znači da je to na neki način normalno tako stanje. Znači, kada je u društvu u kojem se govori o Allahovoj vjeri, da je imam bolji. A čim se čovjek udalji, naravno da nije to tako. Pa kaže im Resul sallallahu alejhi ve sellem, tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. Kada bi vi bili non stop u takvom stanju, a to je stanje kada vidi džehennem i džennet, kada zaista bi se meleci rukovali sa vama na vašim putevima, izo tako na vašim postaljama, već o Hanzala, jedan određeni period za hiret, za zikr, učenje Kur'ana i tako dalje, jedan drugi vremenski period mora se privređivati dunjaluk. Također, Resul sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi ima Buhari i Muslim, o plemenitog ashaba Musa el-Ešarija, navodi primjer dobroga društva i primjer lošega društva. Kaže, primjer dželisa. Dželis je onaj koji sjedi s tobom, druži se, popije kafu, muhabbet i priča, to je dželis, onaj s kim ti sjediš. Primjer dobroga prijatelja je kao primjer prodavača miska, odnosno mirisa. A primjer lošega prijatelja društva je kao primjer kovača. Ovdje se govori o primjerima, zar se približiti određeni primjer, ovdje se uopšte ne kritizira zanimanje kovača. Ne, nije to uopšte cilj. Pa primjer dobrih prijatelja je kao primjer prodavača lijepog i ugodnog mirisa. Na koji način taj prijatelj djeluje na mene i na tebe? Pa djeluje na taj način ili će nam prodati miris, ili će nam pokloniti miris, ili će nas namirisati mirisom, ili ćemo osjetiti od njega ugodan miris. Glavno rezime je, uvijek je korist. Možda će nekad ta korist biti sa nadoknadom ili bez nadoknade, ili ako ništa, osjetit ćeš lijep miris. Upravo tako mi trebamo da zamišljamo našeg dobrog prijatelja. Uvijek je hajr sa njim. Uvijek je dobro. Ili će me podučiti, ako ne znam, ili će me posjetiti ako sam zaboravio, ili će me posavjetovati ako sam učinio određeni prijestup. A kad je primjer lošeg društva, zajednice, prijatelja kao primjer kovača, ili će ti spaliti odjeću, ili ćeš naći od njega neugodan miris, u stvari, nema koristi. U najmanju ruku osjetit ćeš ružan miris, neugodan miris. To je najmanji. Također kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, hadisu koji bilježi imam Ahmed i koji hadis radosa Buhari, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, osoba je na vjeri svoga prijatelja. Pa neka dobro razmisli s kim će se družiti i s kim će komunicirati. Znači, toliko društvo, zajednico utječe na čovjeka, do te mjere je da čovjek poprimi vjeru, ubjeđenje, vjerovanje od svoga prijatelja. Odnosno, kažu islamski učenjaci ili komentatori, da se to može shvatiti da će njegovo ponašanje, njegovi običaji, pa njegovi pozdravi, njegove geste biti kao što je to kod njegovog prijatelja, jer toliko utječe na njega. U hadisu koji vjerujem da je vama poznat, koji bilježi ima Muslim od Ebu Sejda Hudrija, a to je onaj hadis kada je čovjek ubio 99 ljudi, pa se htio pokajati. Pa otišao kod čovjeka, pitao ga da li ima za mene pokajanje, rekao, nema, on namjerio sa njim nastup, pa otišao od čovjeka učenjaka, pitao, kaže, ima. Ko se to sprečuje između tebe i pokajanja, Allaha te baraka ve taala, onda ga posavjetovao. Ka idi u tu i tu zemlju, u njemu se nalaze ljudi koji obožavaju Allaha dželešanu, pa idi sa njima obožavaj Allaha te baraka ve taala i nemoj se vraćati
u ovu tvoju zemlju, u tvoje prebivalište, mjesto prebivališta, jer njeni stanovnici su loši. Da bi čovjek uspio u pokajanju, da bi očuvao svoje pokajanje, da bi očuvao svoj vjerski život, treba da ide u zajednicu gdje ima ljudi kao on. Jer će molja Allahom i dopustom pomoći i olakšati da obožava Allaha tebareke ve taala. Ovo je savjet alima. Jer jesmo sa osanama kajemo prednio ga i to je potvrda poslanika, što je hak. I kada možeš se vraćati u tvoje mjesto prebivališta, jel tu su stanovnici loši? I kaže se isto tako hadisu koji bilježi Ebu Hurere, koji bilježi njima Muslim od Ebu Hurere, kad se govori o vrijednostima halki, Kur'an, zikr, izučavanje šerijatskog znanja i da meleci, znači ima zasebna skupina meleka, čija to misija da traži te ljude, te skupine, te halke. Pa kada i nađu da se desi dijalog između njih gospodara svih svjetova, i onda kaže na kraju toga dijaloga Allah te bareke ve taala, ja vas uzimam za svjedoke meleke da ste mi oprostio. Ali onda kažu meleci, iako Allah Dželešanu sve to zna, kaže, o gospodar naš, između njih se nalazi čovjek koji nije od njih. Došao čovjek, vidio halku, mnogo inače griješi, došao i sjeo u svu halku. Tražio svog prijatelja, gdje je moj prijatelj, kada tamo je negdje na predavanju, on došao, šta će sad, možda je stid i neki drugi motivi, sjeo u tome društvu, kao ima jedan pojedinac, osoba nije od njih. Ne duži se sa njima tako. Kaže Allah te baraka ve ta'ala i njemu sam oprostio. Zašto? Kaj oni su skupina, onaj koji sa njima sjedi ne može biti nesretan. Znači Allah mu oprostio zato što je došao i sjeo sa njima i što je sa džematom, što je tom skupinom. Nimo nije da bude na predava, da bude na halki. Međutim, to je beričet džemata, to je beričet društva. Ibnu Kajim, kao što ćemo to kasnije ispomenuti u osobinama društva, govorio je Ibnu Kajim, kada bi nas zadesio strah i ružne misli i zemlja nam postala tjesna, od brige, od razmišljanja, mi bi otišli kod našeg učitelja Ibn Tejmije, Allah mu se smilovao, i samo kada bi ga vidjeli i čuli njegov govor, sve bi to prestalo da prostoji. Sve bi brige, ružne misli, sve bi prestale, nestale, samo da vide toga insana, tog dobroga brata u vjeri, dobro društvo. I čim bi on progovorio, sve bi to nestalo. I ono stanje straha, ružnog mišljenja, gdje su prsa skupljena, kad sve bi se to pretvorilo u duševni rahatluk, u snagu, u ubjeđenje i isto tako smiraj. Koji su to, kad smo sada vidjeli da zaista je društvo, zajednica muslimana, da je to prijeka nužda. Kakve bi to trebale biti osobine toga prijatelja, te zajednice i toga društva? Kaže Allah te baraka ve ta'ala vel mu'minune vel mu'minatu baduhum eulija u bad. Mu'mini, muslimani, jedni drugima su prijatelji. A zatim nabraja njihove osobine. Je murune bil maruf, naređuju dobro, međusobno. Ve yanhauna 'anil munkar, izabranjuju zlo, ve yuqimuna salata ve yu'tuna zakat, i obavljaju namaz i obavljaju zekijat, ve yuti'una Allaha ve rasule, i pokoravaju se Allahu i njegovom poslaniku, ulaike sayarhamuhumullah, inna Allaha azizun hakim, a to su oni koji imaju prethodne ove osobine spomenute, kojim će se Allah smilovati, a zaista je on snažni i mudri. Kaže Resul sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji mu tefekun alaihi od Ebu Musa al-Ešarije, kaže Resul sallallahu alaihi wa sallam, muslimani između sebe su
kao građevine. Jedni i drugi potpomažu, osnažuju i Resul sallallahu alejhi ve sellem da bi to značenje približio nama, isplo je svoje prste i rekao je ovako, či na ovaj način. Či zajednica ili društvo treba da bude kao građevina. I mi dobro znamo da u građevini postoji temelji, postoji, kao što mi to čujemo, kaže, nosiva greda. Ako nema te grede, ne može ploča izdržiti. Elementi jedni drugi pomažu cigle. E upravo tako treba biti zajednica. I Resul sallallahu alejhi ve sellem da bi to značenje potvrdio, ispleo prst rekao ovako. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, primjer mu'mina u njihovoj međusobnoj ljubavi i međusobnoj samilosti i međusobnom saosjećanju je to primjer tijela. Kada se razboli jedan organ od toga tijela, svi ostali organi se sa njim saosjećaju, sa groznicom i sa nestanicom. Subhanallah. Desi se čovjek u vodu, ovaj mali prst, ovdje, malo ispod nokta. I ne može spavati. I zadesi ga groznica. Od kakve to veze ima ovaj mali prst i taj mali ubod sa groznicom i stane spavanjem. Ali tijelo se saosjeća jedno sa drugim. Organi se saosjeća jedno sa drugim. E upravo tako treba biti. Tako treba biti dobar prijatelj. Tako bi treba biti džema. Tako treba da bude zajednica. Postoje određeni primjeri koji ukazuju na važnost društva, na važnost zajednice i koliko to učvršćuje čovjeka na istini, na pravome putu. Svima nama dobro poznata sura koja se treba učiti pet. I događaj koji se, o kojima se govori u toj suri i između njih govori se o jednoj skupini mladića koji su, da bi spasili svoju vjeru od smutnje, dogovorili se, sakupili, otišli u pećinu i znate već sve šta je se dešavalo. Da bi spasili svoju vjeru ili su zajedno džemali. Allah azza ve dželle u 28. ajetu, znači čim se završi govor o tijoj skupini mladića, šta kaže Allah dželle? Vasbir neseke ma'alladine jed'una rabbehum bilgadati vašini uridune veče. Budi čvrsto. Uz one koji se gospodaru svome mole ujutro i na večer u želi da naklonost njegovu zaslužuje. Znači, jedna od ibreta, predava, jedno od koristi govora o ovoj skupini je to da se nama kaže vasbir nefsek. Znači, budi strpljiv sa zajednicom. Prisili svoju dušu da bude sa društvom koji je opisan na taj način. Upućuju Allahu azza ve dželle dove ujutru i na večer. Odnosno, non stop. Ja to ukazuje da su uvijek zauzeti sa dovom. Znači, opisani su sa ibadetom, ali isto tako su opisani i sa ihlasom. Jer oni s tim žele Allahovo lice. Vela tadu ajnake anhum turidu zinetel hajate dunja. I ne skidaj oči u svoji sni iz želje za sjajem u životu na ovome svijetu. Koliko jedan treptaj, nemoj se od njih udaljavati. A kamo li da se udališ od društva 7 dana, mjesec dana, godinu ili više? Ne.
Nemoj da se desi da ti samo pogled krene s tih ljudi. Ne, ne. Uvijek da si sa njima. I da se sa njima družiš. I nemoj da tebe, ali mene, ukrasi ovoga svijeta, dovedu dotle, da ostavimo zajednicu, da ostavimo društvo. O ne, ja sam zauzeo sa napakom, sa hobijem, skijanje, motori, ne znam šta drugo. A gdje je zajednica, gdje je društvo? I Allah Dželešanu dalje kaže, vela tutja, men akfana kalba van zikrina, vattaba havahu akane emruhu furuta. I ne slušaj onoga. Nemoj se pokoravati onome čije smo srce nehajnim pred nama ostavili. Koji strast svoju slijedi i čiji su postupci daleko od razboritosti. Nemoj da se pokoriš onome koji je suprotnost prethodno spomenutom. Koji je bio nehajan, pa je Allah Dželešanu njegovo srce učinio nehajnim u gafletu. I koji slijedi svoj strast. Njegovo božanstvo je strast. Šta mu strast naredi, on to čini. Šta mora zabrani, on to ne čini. I kaže, čiji su postupci daleko od razbrotosti. Odnosno, interesi njegovog dunjaluka i njegovog ahireta daleko su od pameti. Nemoj tom se pokoravati. Nemoj s tim biti. Već trebaš i moraš biti sa onima koji veličaju Allaha tabaraka ve ta'ala. I isto tako, nemoj da jedan pogled tvoj udališ od njih. A tako ima muslim, spomni hadis od Salim ibn Qasa, što je u stvari bio povod ovih kuranskih ajeta. To je da su mušici Mekke, Kurešije, tražile od Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme da otjera slabe muslimane, siromahe. Znači, ako šta nama sjedit, uvjet je ovi muslimani koji su nižeg stepena od nas, ne mogu sa nama sjedit. Kako ćeš nas spustiti na njihovu razinu? Ne, ne. Ako će sa nama sjediti, nema njih. Jel, ne mogu sa nama sjediti, ne mogu sa nama miješati govor. Jer on je to njima nama ne priliči. Pa kaže sad ibn Qas, bilo se oko 6-7 ljudi koji je bio Abdullah ibn Mes'ud. Pa Allah tebareke ve ta'ala objavio kuranski ajet u suri An'am, وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَاشِي يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. I nemoj da tjeraš one koji mole svoga gospodara ujutro na večer, žele si s tim da postigne njegovu naklonost, odnosno njegovo lice. Ne, nemoj da je proganjaš. Jer su oni ta pohvaljeno društvo, to pohvaljena zajednica, sa njima treba sjediti. Sa njima se treba družiti. Također Allah te baraka ve ta'ala kada govori o roditeljima koji su mušici, koji ne vjeruju Allaha tabaraka wa ta'ala i koji traže od svoje djece da Allahu pripisuju sudruga. Ili da kažemo, nekada se desi, to je vrlo teško, da čovjek musliman koji vjeruje Allaha tabaraka wa ta'ala i slijedi načela Kur'ana i Sunneta, nema razumijevanja od roditelja, pa čak da kažemo da su muslimani. Možda je to nekad dobronamjerno, znači roditelj se boji, pa kaj ne idi tamo, nemoj sjedi s ti, nemoj se družiti, vidiš šta se priča, šta mediji govori i tako dalje. To čovjeku teško pa ne, jer to dolazi od njemu najbližih ljudi. Pa koja je zamjena? Šta je alternativa za to? Kaže Allah te baraka ve ta'ala ve in džahedake, ale en tušike bi mali i sadake behinu felatu ti humat. I ako oni budu od tebe tražili, trudili se da te ubijede, da ti meni pripisuješ sudruga, a naravno zato nemaš dokaza, nema zato utemeljenja, nemoj se pokoravati. Nema pokornosti
stvoritelju, nema nepokornosti, nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Vasahibhuma bi dunja marufa. Međutim, to nemoj da te spriječi da njima činiš dobročinstvo na dunjaluku. Čak da su nevjernici, da, dobročinstvo. Onda kaže Allah Dželešanu, šta je u stvari zamjena za to? Vatabija se bile men enabe i rej. I slijedi put oni koji su se meni pokajali, koji se meni vraćaju, koji su meni pokorni. Ako te Allah iskuša, pa roditelji nemaju suha za tebe, rodbina nema suha za tebe, a ti ipak želiš da obožavaš Allah tebareke ve taala, onda slijedi put oni koji se pokajali, koji obožava Allah Dželešanu. Budi sa njima, sa njima se druži, sa njima živi, sa njima provodi vrijeme, sa njima budi u kontaktu. I na kraju, da malo razmislimo šta je to bila poslanička praksa po pitanju dobroga prijatelja, dobroga društva, zajednice. Naći ćete da Resul sallallahu alejhi ve selleme nikada, kažemo, nije živio sam, mimo društva. Od onih prvih muslimana, Ebu Bekr Siddiq, Hatidža, Alija, Zaid ibn Harife, uvijek je bio Resul sallallahu alejhi ve sellem u društvu. Uvijek se družio sa muslimanima, sa mu'minima. Kuća Erkama ibn Berkama, poznova tog ashaba koji se nalazila u blizini Safe, u blizini Kabe, Resul sallallahu alejhi ve sellem se 3 godine družio sa svojim drugovima u toj kući. Izučavali su Kur'an, družili se, Resul sallallahu alejhi ve sellem ohrabrivao, tješio, podučavaju ih vjeri, na taj način su izdržali. Možeš da zamisliš ili možeš da zamisliš? Ta mala skupina u moru onih koji obožavaju kipove. Ti muslimani prvi se mogu brati na ruke u jednom periodu. Šta je bio razlog ili povod da ostanu čvrsti u vjeri? Pa upravo društvo. Upravo druženje sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Upravo ta kuća. I onda kada gledate kasnije poslaničku praksu, kada je već došlo u Medinu, pa bratimljenje, pa građenje mešćida, do šta se o mešćid rade, zajednica, društvo. I mešćid i društvo, zajednica i održavanje tih bratskih veza, to je posebna tema, vi svi to znate, da ona ima tu ulogu. Pa građenje zajednice, pa države, pa učešće u borbama, pa putovanja i tako dalje. Resul sallallahu alejhi ve sellem je uvijek bio u zajednici. Uvijek je bio u društvu. Oni koji se boli Allah tebareke ve taala, zato je oporuka meni, a i vama. Ako zaista želimo da ustrajemo u vjeri islamu, da ustrajemo na istinu, da ustrajemo na pravome putu, moramo se držati zajednici. Pogotovo vi koji se nalazite na zapadu. Jer ipak mi, hvala Dželešanuhu, u Bosni i Hercegovini, živiš u čitavom kajemu selu, sve su muslimani. Ili u gradu, ili gradska džamija, tako, čuje se ezan, salam ade i tako dalje, bajrami. Međutim, za vas je to jedan od velikih prioriteta. Džamija, druženje, evo sada trenutno, nema se ta mogućnost i vjerujem da i vi, i mi, svi mi to osjetimo. Koliko je sad teško bez fizičkog druženja, bez predavača koji je ispred nas, bez te bratske kahve, akike, svadbe, tako teško. I oporuka toga se moramo držati. I nikakav razlog, povod, ne može nas od toga udaljiti. Iako ste vi svjedoci,
da sada ta druženja praska o kojoj mi pričamo, pa i nisu nešto bozna popularno. Posjećenost na halki Kur'ana je manja nego što bi trebalo biti. Posjećenost na predavanjima ili drugim aktivnostima je manja. I žalostno, nije to razlog zauzetost ljudi, nema se imetka da dođe. Ne, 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 u većini slučajeva je to dunjalog, upravo onako kako to Allah Dželešanu govori u surke. Malo umoran, ne mogu ja ići. Najavio se gost, treba tu da bude. Zar jedno sedmično predavanje, jedna halka, čovjek ne može svoj raspored prilagoditi tome? Zašto uvijek gosti dođu kad je termin druženja sa Allahovom knjigom, druženja sa predavanjem, sa braćom i tako dalje? Zijaret. Ili neki drugi dunjaluški, dunjaluške stvari. Ne. Čovjek u svom rasporedu te stvari treba da stavi i da ništa ga to ne može obameti. Ne, taj dan imam termin, da ljudi znaju da ti imaš termin, da ne trebaju se najavljivati. Jer nema pojedom. Ako želimo zaista da sačuvamo ono što nam je Allah Dželešanu dao od blagodati. I rekao sam na početku jučerašnje predavanja da to umijeće. Umijeće je da sačuvaš svoju vjeru. I da treba uložiti za to trud i metak, sabur. Da čovjek bude strpljiv na tome putu. Pa čak ako i u zajednici ima nedostataka. Pa čak ako i kod mog brata muslimana ima neki nedostatak. Pa ima i kod mene. Ali bolje je biti u zajednici koja ima određeni nedostataka nego biti van zajednice. Jer kao što sam rekao, ili će bit ćemo podučeni ako ne znamo, neko će podučiti, neko će nas ohrabriti, neko će nas nasavjetovati, neko će nas upozoriti. Uvijek je ta korist. Kao da si u društvu ljudi koji prodaju miris, ugodne mirise. Allah vam dao svako dobro, molim Allah te baraka ve ta'ala, sa koristom što čuli, to bude i dokaz za nas, a ne proti nas. Apulu kavli hada, wa astaghfiru lakum wa astaghfiru innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum.